Vruće ovih dana i u policijskim redovima. Juče je sarajevski komesar podnio krivičnu prijavu protiv kantonalnog ministra Muhameda Budimlića zbog nezakonito usvojenog pravilnika. Danas su mu najavljene nove. Sarajevski kantonalni policajci u prošloj godini nisu dobili niti jedan novi pištolj, pušku, komad opreme ili vozilo. Novac za te namjene planiran je u budžetu, ali ga je ministar Budimlić, kako tvrde, potrošio za samo njemu znane potrebe. 8 miliona maraka trebalo je biti, među ostalim, iskorišteno za kupovinu oružja i opreme za opremanje specijalne jedinice, a specijalci su, planirali su u upravi policije, trebali dobiti 130 novih pištolja, 30 puški, 4 sačmarice, 4 hemijske puške. Bila bi to, kažu sigurnosni eksperti, vrhunska jedinica, spremna za obračun sa svim kriminalnim skupinama. Bila bi da se na putu za stvaranje ove jedinice nije našao ministar. Novac namijenjen za njeno opremanje potrošio je u samo njemu poznate svrhe. Dokumenti koje posjedujemo pokazuju da je uprava policije, osim opremanja specijalne jedinice, namjeravala kupiti tetra terminal za zaštićeni prijenos podataka, opremu za kriminalističku policiju, uključujući i opremu za balistička vještačenja, uređaj za prikupljanje zrna. Također planirana je nabavka 2 službena psa za otkrivanje eksploziva te oprema za čuvanje i zaštitu tajnih podataka. Do kraja 2011. godine ništa od ovoga nije realizirano. Umjesto toga, kantonalni ministar unutrašnjih poslova dao je skoro 700.000 maraka kantonalnom ministarstvu obrazovanja, 100.000 maraka kantonalnom saobraćajnom preduzeću GRAS. Zanimljivo je da je primjerice ministar pronašao novac za firmi Sarko 1 iz istočnog Sarajeva i isplati 2.129 maraka za čišćenje snijega, iako radnike ove firme niko nije vidio da snijeg uistinu čiste. A vidio ih je ministar, jer im je svima kupio ćevape. Platio ih je svojim novcem, pa zatražio refundiranje troškova u iznosu od 333 konvertibilne marke. Rješenje o tome potpisao je sekretar ministarstva, čime je zajedno s ministrom prekršio zakon. Rješenje je mogao potpisati samo neko od nadređenih ministru. A u godini kada nije bilo novca za oružje policiji, ministar je pronašao novac za sekretaru ministarstva, isplati naknadu za prekovremeni rad. Sekretaru je novac i isplaćen, a policajcima prošle godine uopće nisu isplaćivane naknade koje im po zakonu pripadaju. Zbog toga je protiv ministarstva podneseno više od 1500 tužbi. Dio ovih tužbi već je riješen u korist policajaca, a uz naknade vlada mora platiti i sudske troškove. O svemu ovom pokušali smo razgovarati s ministrom Muhamedom Budimlićem. Nije odgovarao na naše pozive.